A kakvu hranu jedemo i koje opasnosti svakodnevno vrebaju iz tanjira? Pitanja su na koje su danas traženi odgovori u Bijeljini. Vladimire, na šta stručnjaci najčešće upozoravaju? Milena, stav struke je da se, ako se pridržavamo propisanih standarda u lancu proizvodnje hrane od njive do trpeze, mogu izbjeći brojni problemi koje izaziva trovanje hranom. U Bijeljini je danas za ugostitelje održana obuka o bezbjednosti hrane. Primjenom propisanih svjetskih standarda kod svih koji učestvuju u lancu proizvodnje hrane dobijamo zdrav proizvod koji će koristiti krajnji potrošač. Problemi se mogu javiti u svim fazama proizvodnje, od primarne poljoprivredne proizvodnje pa do krajnje faze obroka koji se servira gostu ili koji jedemo kod kuće. Da, i primarna poljoprivredna proizvodnja poštuje karence, poštuje vrste supstanci koje koristi kao zaštitna sredstva. Ono što prehrambena industrija mora da poštuje, to su brojni standardi i propisi vezani za supstance koje oni mogu dodavati, recimo prehrambene aditive. Uzrok trovanja hranom u restoranima i ugostiteljskim objektima skoro uvijek je ljudski faktor ili nepoštivanje higijenskih uslova u procesu proizvodnje. Sretenka Šoja, vlasnica restorana, kaže da tokom dugogodišnjeg rada nikada nije imala problema u svom restoranu. Nema podgrijavanja, hrana se sprema odmah direktno. Znači, po nadžbi gosta ta se hrana sprema. Zna se i koliko namirnice mogu stajati, kako, ali uglavnom svježu hranu uzmem pošto mi je sve u okruženju blizu. Problemi zbog trovanja potrošača hranom imaju direktne posljedice i na privredu. Smanjenje zaposlenosti, privredni subjekti zatvaraju se, znači imaju probleme financijske ukoliko dođe do problema koji se tiču trovanja hranom, ukoliko koristimo nebezbjednu hranu. Ciljevi realizacije projekta Region bezbjedne hrane su jačanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća u Bosni i Hercegovini i Srbiji, prevencija zdravlja potrošača i razmjena iskustava među proizvođačima i trgovcima hranom kao i krajnjim potrošačima hrane. Ovome dodajmo da projekat Region bezbjedne hrane finansira Evropska unija iz IPA programa prekogranične saradnje između Srbije i Bosne i Hercegovine.